Crna Gora je nakon 10 godina mjesto na mundijalu bukirala pobjedom od 8 golova razlike, čime je nadoknadila minus 2 iz Grčke. Revanš je odlučen tek u posljednjih 15 minuta, a kako je bilo u Morači saznaćemo iz prve ruke. U Podgorici se nalazi Petar Kapisoda, predsjednik Rukometnog saveza Crne Gore. Uz čestitke želim vam dobrodošlicu u program Al Jazeera. Hvala Mustafa, druže moj stari, hvala na lijepim riječima i moram ti reći da je jutro poslije pobjede uvijek najljepše. Drago mi je, srećan sam što je jedan od tih naših projektovanih ciljeva za ovu godinu ispunjen. Nije bilo lako, mi smo znali da nakon onog dvomeča sa Bosnom, kada je reprezentacija Grčke onako bez većih problema izbacila Bosnu, znali smo da nas čeka teška utakmica, naročito kod njih tamo. Vrlo lako je moglo da bude i 5-6 za njih, ali eto, spletom nekih okolnosti imali smo minus 2 koji smo posle nekih 40-45 minuta muka sa njima sinoć uspjeli smo da ih slomimo na kraju i da eto ostvarimo tu pobjedu u jednoj nevjerovatnoj atmosferi koja nije viđena odavno. Mislim na ovim prostorima. Čak mislim da postoji zvaničan podatak da je postignut rekord po broju gledalaca u Morači sinoć. Koliko je nekim dugoročnim planovima bilo važno da reprezentacija izbori plasman na svjetsko prvenstvo i tako nastavi kontinuitet učešća na velikim turnirima? Kontinuitet je već ostvaren. Obzirom da smo već igrali četiri uzastopna evropska prvenstva, jedan od tih, ponovit ću, projektovanih ciljeva je bio plasman na svjetsko prvenstvo. Obzirom da je tokom pandemije otkazan onaj baraž prije 2 godine kada smo trebali da igramo sa reprezentacijom Češke i mislim da je zbog pandemije najviše propatila muška reprezentacija. Nepravedno otkazan po meni taj baraž. Prije toga bili smo prinuđeni da u tokom kvalifikacija nastupamo čak i bez 9 igrača kad smo jedne prilike igrali sa Rumunijom. Mislim da je ovo nagrada koja nije pala sa neba, nego su momci to zasluženo ostvarili. Mislim da je to jedna lijepa nagrada u ovom trenutku i jedna lijepa prilika da se u najboljem svijetlu pokažu na svjetskom prvenstvu, obzirom da smo, kad vratim film, u zadnjih par mjeseci imali prije svega, osvojili smo B prvenstvo Evrope sa kadetima, onda smo imali uspješan nastup na prvenstvu Evrope sa seniorima i ovo je nastavak te lijepe priče, ovaj plasman na svjetsko prvenstvo, rekao si, posle 10 godina. Nadam se jednom lijepom izdanju naše muške reprezentacije na svjetskom prvenstvu. Crnogorci su u fokus javnosti upali, možemo to tako reći, početkom godine kada su odigrali odličan turnir. I da li su ove utakmice baraža u stvari bile potvrda svega onoga što se dešavalo na evropskom prvenstvu, da to nije bilo slučajno? Apsolutno jesu. Ja sam priželjkivao i onakvu atmosferu i punu Moraču konačno posle nekoliko godina. Nekako smo sa jednakom emocijom nastupili u ovom baražu. Naši navijači su to prepoznali. Po ko zna koji put su nas onako bodrili, bili naš osmi igrač. Mislim da svima nama treba što više ovakvih utakmica, ovakvim ambijentima i da je to nešto što će donositi samo ovako lijepe stvari i dobar rezultat. Godinama je ženski reprezentativni rukomet bio u Crnoj Gori u prvom planu. U posljednje vrijeme muška reprezentacija igra sve bolje, bilježi odlične rezultate. Ne treba tu zaboraviti, evo vi ste pomenuli, ni mlađe selekcije. Možemo li reći da je ovo zlatno doba rukometa u Crnoj Gori? Pa reći ću ti samo da postoji jedan kuriozitet trenutno. A to je da je naših 6 selekcija, dakle 3 muške i 3 ženske selekcije, kadeti, kadetkinje, junior, juniorke i seniori, seniorke su nam plasirani na najvećim svjetskim takmičenjima. Dakle, za jednu malu državu sa malom bazom, za jedan mali savez kakav smo mi, sa jednim skromnim budžetom, to je fenomenalan uspjeh. Gospodine Kapisoda, bili ste reprezentativac, kapitan reprezentacije, direktor reprezentacije, sada ste predsjednik saveza. Koliko vam je taj cijeli put pomogao i sva iskustva koja ste prikupili tom putu da obavljate posao za koji se praktično svi slažu da ga jako dobro radite? Hvala ti puno. Pa mislim da nisam preskočio ni jednu stepenicu i da nekako što god radite morate da radite tako redom, studiozno i ne možete nekako iz vrtića ići na fakultet, po meni. Tako da
sve te godine mog iskustva valjale su mi sigurno i uspio sam da ispečem taj zanat i još uvijek ga pečem. Nadam se da rukometni savez i sve selekcije pod nama zajedno sa mnom nisu rekle svoju posljednju riječ. Rukomet je po rezultatima u Crnoj Gori dali prvi sport, apsolutno, i tu nema nikakve dileme. Da li rukomet zbog toga ima povlašten status? Ovo mislim prije svega zbog toga što je bilo promjena u vladi vaše zemlje. Da li ste imali povlašten status ili kako funkcionira u principu savez u posljednjih nekoliko godina? Jer znamo da uvijek svi savezi, posebno rukometni, kubure dosta imaju problema kada je novac u pitanju i sredstva. Kuburimo i mi, obzirom da mi se dominantno finansiramo preko konkursa za sufinansiranje sportskih subjekata koje raspisuje Ministarstvo sporta svake godine. Ove godine taj konkurs kasni, mi još uvijek nismo ni centa dobili od države. Kasni se u smislu što znate sami da su naša najveća takmičenja uvijek u decembru i januaru i to je period kad mi trošimo dosta. Sad je već april. Tako da možete sami da zamislite u kakvoj smo trenutno situaciji. Postoji još jedan kuriozitet, a to je da ni jedna državna kompanija nije naš sponzor trenutno. Mislim da sam dovoljno rekao sa tim. Dakle, svi oni sponzori koje imamo na adresu reprezentacije koji se pojavljuju, oni stikeri na terenu, na LED reklamama, televizijske reklame su privatne firme. Da li se bojite ako ova situacija nešto duže potraje da bi to moglo utjecati i na rezultat svih selekcija u Crnoj Gori? Naravno da bi moglo, zato što ako se stvari ne promijene u nekom skorijem periodu, elementarno funkcionisanje konkretno Rukometnog saveza može da dođe u pitanje. Za kraj našeg razgovora, kako idu pripreme za ženski euro, podsjetit ću one koji to ne znaju. Crna Gora je jedan od suorganizatora ovogodišnjeg evropskog prvenstva koje će se igrati krajem godine zajedno sa Slovenijom i Sjevernom Makedonijom. Kako idu stvari i šta očekujete na tom turniru? Pa već nekih, da kažem, pola godine smo mi u tom procesu zajedno sa kolegama iz Sjeverne Makedonije i Slovenije. Velik je to posao. Mislim da smo na dobrom putu. Ono što je značajno za našu selekciju, koja se već par mjeseci, da ne kažem godinu, nalazi u jednoj osjetljivoj fazi smjene generacija. Uvijek je to bolno za male države kao što smo mi. Tako da moram da kažem da sa jednom velikom željom za jednim dobrim rezultatom očekujem to evropsko prvenstvo i dosta očekujem od njega. Nadam se da će i naše djevojke imati priliku da igraju u onakvoj atmosferi od sinoć, jer će prvenstvo, odnosno ta grupa koju bude igrala naša reprezentacija, igraće se u Morači. Gospodine Kapsoda, hvala vam što ste izdvojili vrijeme za Al Jazeera.